Vatrogasne ekipe su sinoć satima gasile veliki požar koji je izbio iznad Beočina i Rakovca, u kojem je gorelo nisko rastinje na površini od oko 50 hektara zemlje. Vatrena stihija zaustavljena je nadomak vikendice i drugih objekata na obroncima Fruške gore. U požaru nije bilo povređenih, a u akciji su učestvovali vatrogasne ekipe iz Beočina, Novog Sada i okoline koje su u pripravnosti i danas. Plamen se mogao videti iz različitih delova Novog Sada, a osim vatrogasaca na terenu je bila i policija.